Evropska unija će uvesti kontramere u vidu carina na američku robu vrednu 26 milijardi evra počevši od narednog meseca. To je danas objavila Ursula von der Leyen, predstavnica Evropske komisije. Reuters navodi da će ovaj dogovor na carine u visini od 20% na uvoz čelika i aluminijuma u Sjedinjenim državama iz celog sveta, koji su prema uredbi predsjednika Donalda Trumpa danas stupile na snagu, razbuktati ceo globalni trgovinski rat. Britanska agencija navodi da je neimenovani zvaničnik Evropske unije rekao da Brisel ostaje otvoren po pitanju pregovora, a Evropska komisija je saopštila da će kontramere stupiti na snagu 1. aprila. Kontramere koje danas preduzimamo su snažne, ali proporcionalne, budući da Sjedinjene države primjenjuju carine u vrednosti od 28 milijardi dolara, rekla je von der Leyen. Kontramere Evropske unije odnosit će se na carine na razne američke proizvode od čamaca do viskija i motocikla. Iz Brisela je poručeno da započinje dvonedeljni period konsultacija, tokom kojeg će biti odabrane i druge kontramere proizvoda iz Sjedinjenih država koje će podleći nametima.